Mladen Kuka poznati je karlovački hrvatski planinar, ekspedicionist i speleolog. Rođen je 18. srpnja 1958. u Karlovcu, gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju. Studirao je na Pravnom fakultetu u Zagrebu, diplomirao na Veleučilištu u Karlovcu na agronomskom smjeru lovstvo i zaštita prirode. Planinarstvom se bavi od svoje 13. godine, kada postaje članom Planinarskog društva Dubovac Karlovac. Već u najranijim godinama osvaja vrhove austrijskih i švicarskih Alpi poput Großglocknera, Jungfraua i mnogih drugih, vrhove Afrike, a sa 21 godinom najmlađi je vođa visokogorske karlovačke ekspedicije Kilimanjaro 79, koja je izvršila uspon na vrh Afrike 1979. Njegovi uspjesi samo se nižu, osvaja vrhove Europe poput Mont Blanca i ostale vrhove po Julijskim Alpama. Također u društvu obnaša funkcije tajnika do predsjednika, a na posljedku i predsjednika u više mandata. U to vrijeme uređuju se planinarski objekti, Planinarski dom Zvonimir Plevnik i Planinarski dom na Vodicama. Utemeljitelj je poznate karlovačke obilaznice Dubovački put, a kasnije i poznate Seljanove šetnice. Godine 1980. inicijator je osnivanja i jedan od osnivača Gorske službe spašavanja stanice Karlovac. Član je Hrvatskog žrtvoslovnog društva, jedan od osnivača Judo kluba Karlovac, Mačevalačkog kluba Karlovac, Planinarskog društva Karlovac. Osnivač je podružnice Hrvatskog hispanskog društva u Karlovcu i njezin predsjednik. Bio je član predsjedništva Saveza športova Karlovačke županije, član je upravnog odbora Karlovačke športske zajednice, osnivač je i trenutno obnaša dužnost predsjednika Planinarskog saveza grada Karlovca te je redovni član Saveza gorskih vodiča Hrvatske. 21. siječnja 1989. otkriva i spušta se na dno jame Jazovke, stratišta oko 470 nedužnih ljudi, za što je primio i mnogobrojna priznanja. Godine 1997. osniva prvi hrvatski Explorer klub pod nazivom Centar za ekspedicionizam, istraživanja i kulturu braća Seljan i kreće putovima naših najpoznatijih istraživača braće Seljan, Mirka i Stjepana po crnom kontinentu u Africi i Južnoj Americi, gdje posjećuje njihove poznate lokalitete poput Seljan Vila i mnoge druge. Godine 2001. otkriva znameniti Gran Bahaten, gdje je Mirko Seljan izgubio život, a ta ekspedicija dobiva od peruanskih vlasti znanstveni karakter. Voditelj je mnogih ekspedicija poput Tragom braće Seljan 1998. u Južnu Ameriku. Od Petrograda do Pariza 2000. Island biser na rubu polarnog kruga 2002. Uspeo se na najviši vrh Havajskog otočja Mauna Kea, a obišao je i poznate lokalitete u zapadnim državama SAD-a. Sudionik je speleološke ekspedicije i predsjednik ekspedicijskog odbora Picos de Europa 1995. Vodio je ekspediciju kroz Amazonu, od Iquitosa do Manausa, Pacific Amazonas 2003. gdje je ekspedicija prešla oko 2700 km rijekom Amazonom. Godine 2003. osvaja najviši vrh Australije i to u zimskim uvjetima. U posljednje vrijeme vodio je i ekspedicije Guatemala 2005. Snovi istraživača, Peru 2006. i Misteri San Martina 2007. Vulkani Europe, Balkansko ljeto, Patagonija 2013. Ararat 2013. Osvajač je mnogih planinarskih vrhova na svim svjetskim kontinentima, a najznačajniji su Chimborazo, najviši vrh svijeta mjereći od središta zemlje, zatim Cotopaxi, najviši aktivni vulkan na svijetu, Kilimanjaro u Huru Peak, Mont Blanc, Mauna Kea, najviši vrh svijeta mjereći visinu iz podmorja, Ararat i tako dalje. Njegovi sportski dosezi vezani su uz Alpe, Hrvatska gorja, Ande, područje Amazonije, polarni krug, visoku istočnu Afriku. Godine 2019. obilazi najpoznatiju trekking turu u Nepalu, dolinu Manang. Autor je nekoliko knjiga, od kojih je najznačajnija Mladen Kuka, 40 godina na vrhu, i autor je više od 30 samostalnih izložbi. U sklopu Centra za ekspedicionizam, istraživanje i kulturu braće Seljan u prostoru poznate karlovačke ljepotice Vile Anzić otvara muzej planinarstva i ekspedicionizma grada Karlovca, čije je upisivanje u zbirku u tijeku, a koji je bogat eksponatima poznatih hrvatskih, slovenskih i drugih alpinista poput Stipe Božića, Viktora Grošelja, najpoznatijeg slovenskog alpiniste, eksponata sa najpoznatije jugoslavenske ekspedicije Everest 79. Eksponatima od doajena hrvatskog planinarstva Željka Poljaka. Za ovu
Ovu zbirku eksponata, jedinu takvu u Hrvatskoj, dobio je priznanje Hrvatskog planinarskog saveza. Od 2017. godine vodi planinarsku i ekspedicionističku školu za slijepe i slabovidne osobe, certificiranu od Hrvatskog planinarskog saveza, u sklopu koje je 2019. godine doveo na vrh Kleka, kolijevku hrvatskog planinarstva, poznate dvije slijepe osobe, Mirsada Bečirovića i Feruća Lazarića. U 2019. godini trasira i 2020. godine završava planinarsku stazu Stepinčev put, koja ide stopama našeg blaženika Alojzija Stepinca. Od 2018. godine član je družbe Braća Hrvatskog zmaja i nosi ime Zmaj Abesinski II. Pri čemu je opet nasljednik Mirka Seljana, koji je također bio član družbe i nosio ime Zmaj Abesinski. Ispred družbe Braća Hrvatskog zmaja inicira postavljanje spomenika našim najpoznatijim istraživačima Mirku i Stjepanu Seljanu u suradnji sa gradom Karlovcem. Autor je feljtona u Karlovačkom listu, a članci su mu objavljivani u mnogim drugim novinama, časopisima i publikacijama. Snimatelj je i koautor te koproducent brojnih TV filmova i serijala. U suradnji s HRT-om napravljeno je više reportaža o njegovim dalekim putovanjima. Sada je voditelj emisije Pomicanje granica na Trend radiju i radi na projektu serijala s ekspedicionistom po svijetu na Trend TV-u. Autor je više od 30 samostalnih izložbi fotografija. Svojom svestranošću, silnom energijom, predanim radom i željom da svoja znanja i vještine prenosi na druge, Mladen Kuka zaslužuje dobiti ovo najvrijednije priznanje Karlovačke županije.